Zbog obilnih padavina koji su pogodile Srbiju prethodnih dana, proglašeno je vanredno stanje u čak 11 opština. Vode se na velikim rekama u Srbiji i dalje je u blagom porastu, a vrh talasa Save i Dunava u Beogradu očekuje se sutra, navode iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije. Što se tiče manjih reka, u porastu su Timok, Jadar, Kolubara, Južna Morava zbog kiše koje je padala juče, ali ni na jednoj od reka nije dostignut upozoravajući nivo. Najdramatičnija situacija dogodila se danas u Krupnju, gde je za manje od sat vremena palo 80 litara kiše po metru kvadratnom i proglašena je vanredna situacija zbog malih potoka. Budući da se danas očekuju padavine u Bačkoj, Sremu, Mačvi, Podrinju, centralnim i južnim krajevima, može doći do izlivanja manjih reka i potoka. Sutra pretežno sunčano uz retku pojavinu poslepodnevnih pljuskova sa grmljavinom, najniža temperatura od 13 do 19 stepeni, a najviša dnevna od 29 do 31 stepen.